Gospodo predsjedavajući i kolege odbornici, evo ja bi malo o budžetu ovako i o pričama u zadnje dane u javnosti šta prožima javnost. Vidio sam jučer na završnoj ovoj sjednici, u stvari to jest ispraćaj ove godine, gradonačelnika slušao, a vidim i u medijima gdje se priča ovo revizor što je pronašao da je to trošenje sredstava, plemenito trošenje sredstava. I ja bi o toj plemenitosti i o tim trošenjima sredstava, kako su plemenito trošena, da kažem građanima gdje su išla njihova sredstva, a nek javnost procjene da li je to plemenito ili je moguće nešto drugo. Recimo samo jedna stavka koja nama bode oči kad smo sabrali prezentacije gradonačelnika, kada smo vidjeli da je potrošeno 16 miliona u pizzeriju Denis i u ovamo, kako se zove, Bos. Mi smo sabirali brojke, molim vas, ovdje su brojke, potrošeno je 16 miliona i mi to mislimo da je to, evo oni kažu da je to plemenito. Kažete, plemenito je kad ste nas ubjeđivali gradnja bazena na Prozivci, da će biti komercijalni, da će sam sebe održavati. Molim vas da pomognete, pošto... Opominjem odbornike da ne dobacuju sa mesta i govornika da se vrati na temu. Molim vreme da, ako budemo ovako, sačekajte. Obećano je da će bazen biti komercijalni i da će sam sebe održavati, međutim sada vidimo od tog održanja da nema ništa i da nema komercijale ništa, da je izdvojeno iz budžeta 28 miliona za bazen na Prozivci. Idemo dalje. Pričali smo o poljoslužbi, mi smo zato i uložili amandman da dobijemo odgovor, da vidimo šta je to u poljoslužbi, pošto vi nemate hrabrosti da kažete, evo ja ću ići taksativno redom, šta vi to svrstavate u poljoslužbu i šta je to poljoslužba grada Subotice. Poljoslužba je za vas beogradska firma koju ste iznajmili da obezbeđuje naša polja i čuva i izdvojeno je za to 22 miliona. Nije moguće da mi u Subotici nismo imali nijednu službu i nikoga da može da čuva naša polja, pa smo uzeli firmu iz Beograda i 22 miliona dinara izdvojeno iz budžeta Subotice. Za poljoslužbu samo, za samo čuvanje i to izdvojeno 23 miliona. 36,5 miliona popravku i održavanje. Šta to poljoslužba ima toliko da popravlja i održava, jeste to ih obezbjedili nekim savremenim motorima ili posebnim poljskim vozilima koja mogu da idu kad su kiše, kad su padavine, kad su nevremenski uslovi. Ja ne znam, ovdje nema tumačenja. Ja to čitam kako ste vi napisali. Ja sam tražio vaše tumačenje, vi niste htjeli da date. Šta je to sve, gdje šta odlaze sredstva. Vi ste tako napisali, ja tako čitam za građane da čuju kako vi to trošite. 83 miliona izgradnju atarskih puteva. Ajde, to se slaže da se može u to toliko potrošiti. Mogu da sumnjam u ta sredstva kud odlaze, kako odlaze, ali mi smo ogromno područje i to može, kad bi bilo kvalitetno urađeno, to bi se dalo potrošiti u tom pravcu prihvata. 41,5 miliona vetrozaštitnih pojasa. Gdje su to izgrađeni, ja bih volio da vam kažete. Je li to ono u Đurđinu gdje vam raste ambrozija? Ili je to možda oni dodatni 200 hektara što nisu ograđeni? Vreme. Što nisu, ja spajam vreme, rekao se, izvinjavam se, a i o tom smo vreme prilikom, a i vi mi sad uzimate opomenu. A ja sam naglasio da spajam vreme. Znači pokušavate da kratite. Molim vas da vratite na vreme iz početka. Vetrozaštitni pojase. Ili je to dodatni koji sam ja dobio odgovore da ste dali 400 hektara našem komunalnom preduzeću, javnom preduzeću Zeleno i čistoća, i da su u 10 godina, ako ne budu održavali, da ćete im oduzeti vrat nazad. Ne održavaju, nemaju, ja nisam čuo da imaju jedan traktorni plug, bilo šta. Ali 200 hektara neko obrađuje, neko vaših poslušnika i ubira plodove i prihode sa 200 hektara zemlje. 200 hektara ste ogradili, to niko ne ubira, nego širite ambroziju. To su ti vetrozaštitni pojasi u koji ste, vi ste mi dali taj odgovor. Ja nisam izmislio da je izdato 400 hektara zemlje našom javnom preduzeću. A ovamo, pošto sve ukupno ovo, oko poljozaštite iznosi 220 miliona. Sve ukupno, suma sumarum, kad zbroje sve ove stavke, 220 miliona. A za razvoj poljoprivrede, 20 miliona. Pa šta to ta poljozaštita čuva kad ona troši 220 miliona, a mi ovamo u razvoj poljoprivrede ulažemo 20 miliona? Svaka vam čast. Dobri eksperti, držite seminare kako će da se bore protiv suše i kako da izvrše navodnjavanja.
Evo, to je vaša borba. Što se tiče od sve ove hvale, šta ćete dobro učiniti? To je što se hvalite kako ćete uvesti užde i kako će djeca dobiti užde. Pa što se niste ovih 12 godina borili da te djece nema u Subotici? Što niste to učinili? Nego ste sada povećali taj broj. Svaki danom je sve veći zahvaljujući vašoj vladavini 12 godina. I s time se hvalite kako izdvajate sredstva za užde 20 milijuna. Nemamo niko ništa protiv toga. Svi moramo da jedemo. Ali vi se tim hvalite, umjesto da ovo ćutite, da niko ne spomene. Kako ste doveli da morate izdvojiti 20 miliona dinara za hranjenje djece koja nemaju šta da jedu? Pa ko ih je doveo? Vi od 2000. na ovamo to je dovedeno. Do 2000. toga nije bilo. Nije bilo djece gladne u Subotici do 2000. godine. Malo razmislite. Jesmo izdvajali iz budžeta? Jeste vi kad jedne godine izdvajali? Nego je ove godine taj broj narastao abnormalno. I onda morate izdvajati. Ne znate gde ćete. Evo, to su vaši motivi plemenitosti i trošenje budžeta grada Subotice. Gospodine predsjedavajući, član 102, dakle, postoji dostojanstvo Skupštine. Gospodin Radić ovdje gnusnim lažima uvredio i povredio dostojanstvo Skupštine i mene lično. I molim vas da reagujete na to. Ne može biti potrošeno 16 miliona u godini kad je 2 miliona predviđeno za gradonačelnika. Ako mislite na sva javne preduzeće, budite precizni. Niste vi toliko naivni da biste tako neprecizno izražavali, gospodine Radiću. To je jedna stvar. Druga stvar, ako je ovdje već postignut neki džentlmenski dogovor koji ja ne podržavam, bi volio da se danas već raspravlja o izveštaju o reviziji, onda poštujte taj dogovor da ćete dobiti specijalnu sednicu za tu reviziju, pa pričajte šta god želite, a danas se držite budžeta. I molim vas da se izvinite, jer ne možete pričati, javnost ovo prati, neko će misliti da je neko ovdje toliko bio bahat. To je trajno povređivanje ugleda da je neko potrošio 150.000 eura da jede i pije. Pa kako vas nije sramota to izjaviti? 2 miliona dinara i to je smanjivano od 2008. svake godine. Molim vas da se izvinite za tu cifru ovdje. Zahvaljujem. Gojko Radić po Poslovniku. Nema potrebe izvinjavati se, neka uzme svako od vas, sabere kroz budžet i vidjet će potrošnju budžeta za prezentacije 16 miliona. To nema potrebe da se mi izvinjavamo. Ja se izvinjam, javili ste se po Poslovniku, imate obavezu da kažete... Ja imam pravo na repliku, prozvao sam direktno. Ne, vi ste se javili po Poslovniku. Nemate, po Poslovniku nemate pravo... Evo Poslovnik član 102, lično vređanje. Po Poslovniku član 102. Ne može neko da se opravdava ovdje i priča da to nije potrošno, mi smo sabirali to kroz budžet i sabrali da je potrošno toliko sredstava za prezentacije. Da ste ta sredstva oslobodili se prezentacija, mogli smo imati ovih 20 miliona za tu djecu. I to je priča kraj. Ako se poziva na trošalik, ko je trošalik, ko nije, možemo ustanoviti tačno ko je koliko trošio, ko je koliko šparan iz ovog sektora, iz budžeta, koliko ko troši na budžet. Ali to su sredstva koja nisu morala da idu i morala se ušparati. Imali smo mi gradonačelnika Šparnoga koji je odbio da potpiše račun iz Novog Sada jer su se jeli tartufi. Pamtim ja i to vreme. Ali očito da ovdje nema domaćina i da se dozvoljava da se troši koliko hoće i šta hoće. Prezentacije kroz budžet sabiranjem se došlo preko 16 miliona da je potrošno. A vi sad izvolite, pravdajte kako. Zahvaljujem. Po Poslovniku Vučin Saša. Dakle, gospodin Radić je ponovo povredio isti član Poslovnika, jer i malo pre sam lepo i jasno rekao, ne kažem da možda nisu javne preduzeća u toj masi, ali vi ste rekli gradonačelnik je potrošio 16 miliona. Preslušajte sednicu ponovo, pa ćete vidjeti da ste upravo tako rekli, što je notorna laž.